Ovo ljeto Audi ima noviteta kao nikada do sada i to upravo u klasama koje bilježe konstantan rast. Klasama automobila s genima terenaca. U Schwarzwaldu smo vozili Audi Q3 Sportback. To je nova karoserijska izvedenica njihovog kompaktnog SUV-a kojim ciljaju na kupce koji jednako cijene ekspresivan dizajn, tehničke inovacije i dinamičke sposobnosti. Audi Q3 Sportback je kompaktni SUV kupe izražajnog dizajna i zaista izgledom podsjeća na smanjenu verziju Audija Q8. Spreda je prepoznatljiv po velikom osmerokutnom single frame-u koji ga upisuje u članstvo nove Audi Q obitelji. Od standardnog Q3 je neznatno dulji i uži, ali je i malo niži kako bi se dobio pravi kupeovski dojam kojeg dopunjuje i veliki krovni spoiler. Ono što možemo zaistaknuti je zaista njegov dizajn sa posebnim bočnim linijama, sa single frame maskom hladnjaka koja je proširena i dodatno spuštena. Elegantnu vanjštinu dopunjuje dizajn kabine nadahnut većim modelima marke. Središnja točka je instrumentna ploča s 10,1-inčnim MMI dodirnim zaslonom s visokom rezolucijom koji omogućava pristup navigacijskom sustavu Plus, podešavanjima vozila, mobilnom telefonu, aplikacijama i drugom. Komande ventilacije i klima uređaja su odvojeno postavljene i klasičnog su oblika. Audi je virtualni kokpit s 10,25-inčnim zaslonom je standard. To se opcijski dobije gotovo panoramska verzija s 12,3-inča i s dodatnim funkcijama. Stražnja sjedala nude mjesto za troje. Mogu se standardno uzdužno pomaknuti za 130 mm. Nasloni su podijeljeni u tri dijela, a njihov nagib se može namjestiti u 7 stupnjeva. Kupe oblik ne znači da je stradao prtljažnik. Njegov volumen je od 530 litara do 1400 litara. Izvana i iznutra je poseban, pa se tako nude i posebne boje. U pogledu paleta boja, tu ima zaista za svakog ponešto. Od turbo plave do puls naranđaste i naravno jedna nova boja koja se zove tau srebrna. Za početak su u ponudi jedan benzinski i jedan dizelski motor. Ubrzo nakon početka prodaje u ponudi će se naći izvedba s ručnim mjenjačem i quattro pogonom, a tijekom godine dodatni motori uključujući snažni dizelski i bazni benzinski motor koji će raditi s hibrid sustavom. U izvedbama s top motorima standardni dio opreme je quattro pogon s hidrauličnom višeslojnom spojkom na stražnjoj osovini. U Hrvatskoj pretprodaja kreće sredinom rujna. Početna cijena će iznositi 317 000 kuna za 2.0 TDI motor sa automatskim mjenjačem.